radi? Kome tamo cilj? Da ste gore, među njima. Šta, lakši dodatak ili nosioci akcije? Ne, ne, nosioci. Ne, bez obacivanja neko završi. Ne, nosioci. Ne, nosioci. Idete gore, dobit jedan od naših dodataka. Znači, razumijem. Znači, zaokruženi su odlični zadatak. Ajde, napravimo to ovdje. Da to učili smo. Legi. I nas, i mi, da ste u ovom momentu gore. Idu. Doći se jedan od naših zadataka. To je zadatak. Ok, to dano. Ne znate, vi će da idu samo na treba. Pa nas. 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 Pa nas.